Generalni sekretar Udruženja novinara Srbije Nino Brajović naglasio da se ne radi ni o kakvim savršenim ubistvima ili otmicama, već da je u pitanju savršena nezainteresovanost onih čiji je posao da rasvetle ubistvo novinara. Zato odavde s pravom tražimo da se formira komisija čiji bi jedini zadatak bio da se rasvetle okolnosti ubistava i nestanaka novinara na Kosovu i Metohiji i da u toj komisiji osim predstavnika policije, međunarodne policije i kosovske policije budu obavezno i predstavnici Udruženja novinara Srbije na Kosovu i predstavnici profesionalnog Udruženja novinara Kosova. Nakon 18 godina još uvijek nije rasvetljena sudbina nestalih novinara Đure Slavuja i Ranka Perenića. Mi nećemo prestati da tražimo odgovore o sudbini naših kolega, poručio je predsjednik Udruženja novinara Srbije na Kosovu, Budimir Ničić. Godinama pričamo, evo peti put postavljamo ovu ploču i na tome se sve završi na našoj priči, ali mi nećemo prestati da pričamo i da pitamo, da tražimo odgovore dokle je stigla istraga, gde su naše kolege, kakva je njihova sudbina, ali mislim da mi, nažalost, izgleda i ne možemo da nateramo vlast, ni Eulex, ni policiju, ni nadležne organe, da nam daju odgovore na ta naša pitanja. Ali mislim da srpski političari i ovi na Kosovu i ovi u Beogradu to mogu. Novinarka televizije Most Jasmina Stojković kazala je da će novinari nastaviti da postavljaju spomen ploču koliko god puta bude rušena, podsjećajući međunarodnu zajednicu na rasvjetljivanje sudbine nestalih novinara. Osjećam to kao dug i obavezu prema svojim kolegama, jer znam da bi i oni da su na mom mestu isto razmišljali. Ploča je rušena unazad 4 godine. Kosovska policija i drugi nadležni do sada nisu otkrili ko je i zašto rušio ploču, na kojoj na srpskom i albanskom jeziku piše "Ovde su 21. avgusta 1998. nestali novinari. Tražimo ih." Obeležavanju je prisustvovao i predsjednik opštine Gračanica Vladeta Kostić. Nakon postavljanja ploče nestalim novinarima održana je i redovna godišnja skupština Udruženja novinara Srbije na Kosovu, Društva novinara Kosova i Metohije u Velikoj Hoči.